Poštovani gledaoci, pratite Pljevaljsku hroniku za srijedu 3. jul. Na početku hronike naslovi dana. Nakon usvajanja zaključaka na sjednici vlade Crne Gore, projekat izmještanja korita rijeke Čehotine kreće u realizaciju. Operativni odbor Zapadno-Balkanskog investicijenog okvira odobrio Crnoj Gori 6 grantova za zaštitu životne sredine i energetiku ukupne vrijednosti 75 miliona eura. Carinski prihodi iznad planiranih i ostvarenih u prošloj godini. Raspisan javni konkurs za raspodjelu sredstava nevladinim organizacijama za 2024. godinu. U nedavno završenoj svjetskoj karate premijer Ligi za mlade, koja se održala od 26. do 30. juna u Poreču u Hrvatskoj, Neda Beljkaš iz karate kluba Potoci postala je šampionka svijeta. Vrijeme s jutra promjenljivo oblačno sa dužim sunčanim intervalima. Nakon usvajanja zaključaka na sjednici vlade Crne Gore, koja je zakazana za četvrtak 4. jul, projekat izmještanja korita rijeke Čehotine kreće u realizaciju. U toku su pripremni radovi. Od završetka pomenutog projekta zavisit će stabilnost rada termoelektrane Pljevlja i isporuka uglja za široku potrošnju. Gostujući u emisiji Aktuelno televizije Pljevlja, izvršni direktor rudnika uglja Nemanja Laković je istakao da nema otpuštanja radnika, već će kroz novu sistematizaciju svakom radniku obezbijediti stvarno radno mjesto. Prije dva mjeseca po dolasku na funkciju izvršni direktor kompanije Rudnik uglja AD Pljevlja u emisiji Aktuelno televizije Pljevlja Nemanja Laković objasnio je da je zatekao izuzetno značajne probleme čijem rješavanju je pristupio ozbiljno. Izdvojio je da je gorući problem projekat izmještanja korita rijeke Čehotine koji je ušao u veliko kašnjenje, od njega zavisi dalji nastavak iskopa rude. Do granice bezbjednosti dokle smije da se vrši iskop ostalo je još 2,3 miliona tona uglja, odnosno ta količina je dovoljna za godinu i po dana rada termoelektrane Pljevlja. Od 2019. godine počeo je rad na projektu s tim što, kako objašnjava Laković, urbanističko-tehnički uslovi koje je tadašnje rukovodstvo rudnika uglja Pljevlja dobilo nisu bili u skladu sa stvarnim stanjem na terenu. Te uslovi nisu nikada izmijenjeni i u trenutku preuzimanja rudnika mi smo zatekli situaciju da nemamo ni dozvolu za rad za izmještanje rijeke Čehotine, da nemamo validne uslove po kojima možemo raspisati bilo kakvu nabavku preko koje bi mogli da izvodimo taj projekat i mi smo onda krenuli u pregovore sa Ministarstvom energetike i vladom Crne Gore, alarmirali smo na problem i krenuli smo u rješavanje tog problema. Napravljen je dogovor da se ide na hitan zaključak vlade po članu 111 i da preko tog člana zaključkom vlade obezbijedimo nama uslove za izvođenje tog projekta. Pristupilo se ozbiljnom rješavanju problema. Po hitnom zaključku vlade Crne Gore, a po dobijanju saglasnosti Uprave za vode i Agenciju za zaštitu životne sredine Crne Gore, nakon usvajanja zaključaka na sjednici u četvrtak 4. jula, stvorili bi se preduslovi da se pristupi realizaciji projekta koji će omogućiti dalju eksproprijaciju uglja i nesmetan rad termoelektrane Pljevlja. Tako da za dva mjeseca smo stvarno uradili značajne stvari za što nismo za 3,5 godine mogli da riješimo. Mi smo uspjeli da u dogovoru sa vladom i ministarstvom riješimo u bukvalno rekordnom roku i sutra će se, nadam se, sa tim zaključkom vlade stvoriti uslovi da mi pristupimo realizaciji projekta izmještanja rijeke Čehotine koji će nam omogućiti dalju eksproprijaciju uglja i nesmetan rad termoelektrane. Pripremni radovi su u toku, a nakon dobijanja dozvole planira se ubrzana dinamika izvođenja radova kako bi se ispoštovali rokovi. Situacija je vrlo zabrinjavajuća, jer po projektu za izvođenje, rok izvođenja radova je 18 mjeseci. Znate da su te tenderske procedure mogu da traju i duži neki period, tako da kada uzmemo 18 mjeseci za izvođenje po projektu i uzmemo, na primjer, 2-3 mjeseca rok do dobijanja izvođača, vidimo da tu dolazimo na neki stvarno veliki rok koji je vrlo zabrinjavajući, jer mi 1.7.2025. godine moramo da uđemo u stvaranje otkrivke novih ugljeva.
to jest da uđemo u zonu Čehotine, tako da nama je rok za završetak projekta 1.7.25. Od završetka projekta izmještanja korita rijeke Čehotine zavisiće isporuka količina uglja za široku potrošnju. Rudnik uglja zapošljava 1.300 ljudi, s tim što je novo rukovodstvo na čelu sa izvršnim direktorom Lakovićem zateklo haotično stanje u smislu strukture zaposlenih i sistematizacije radnih mjesta. Jedna od prvih odluka koju su donijeli jeste nova sistematizacija radnih mjesta koja bi svim radnicima, pogotovo radnicima u proizvodnji, omogućila da dobiju stvarna radna mjesta. U kompaniji 300 radnika ima ugovor na određeno. U narednih mjesec dana predlog sistematizacije uputit će na sjednicu odbora direktora Rudnika uglja, istakao je između ostalog u emisiji aktuelno izvršni direktor Rudnika uglja Nemanja Laković. Operativni odbor Zapadno-balkanskog investicijenog okvira odobrio je Crnoj Gori na sastanku održanom u Londonu 6 grantova za zaštitu životne sredine i energetiku, ukupne vrijednosti 75 miliona eura. To je saopšteno iz Ministarstva evropskih poslova. U okviru ovog paketa podrške navodi se da će EU izdvojiti sredstva za 5 investicionih grantova za infrastrukturne projekte u oblasti zaštite životne sredine i jedan projekat tehničke pomoći za pripremu projektne dokumentacije u oblasti energetike u Crnoj Gori. Ukupna vrijednost 6 investicija uz nacionalno kofinansiranje i povoljne kredite iznosit će 171,5 miliona evra. Implementacijom ovih važnih projekata unaprijedit će se sistemi za snabdijevanje vodom i tretman otpadnih voda širom Crne Gore i poboljšati kvalitet života građana u Kotoru, Tivtu, Ulcinju, Prijestolnici Cetinje, Nikšiću i Pljevljima, kazala je ministarka evropskih poslova Maida Gorčević. Crna Gora će, kako je istakla, imati višestruku korist od ovih projekata. Modernizacija i proširenje vodovodne infrastrukture doprinijeće poboljšanju javnog zdravlja i unaprijedit će kvalitet života građana. Pored jasne praktične vrijednosti, kako je dodala, implementacija ovih projekata će imati značajan uticaj na dinamiku ispunjavanja obaveza tokom procesa pristupnih pregovora. Projekat od izuzetne važnosti namijenjen opštinama Pljevlje i Nikšić je unapređenje sistema za prikupljanje otpadnih voda s predloženim iznosom granta Evropske unije od 17,8 miliona evra. Projekat uključuje izgradnju druge faze kanalizacione mreže sa pumpnom stanicom u Nikšiću kao i izgradnju druge faze kanalizacione mreže u Pljevljima, čime će se stvoriti optimalni uslovi za funkcionisanje cjelokupnog sistema za prečišćavanje otpadnih voda u ovim opštinama. Ukupna vrijednost projekta je 31,5 miliona evra, od čega Evropska unija obezbjeđuje investicioni grant od 17,8 miliona. Evropska investiciona banka kredit od 6 miliona evra, već obezbjeđena podrška Evropske unije za pripremu projektne dokumentacije 150.000, a ostatak predstavlja nacionalno kofinansiranje. Javna ustanova Centar za socijalni rad za opštine Pljevlje i Žabljak u saradnji sa Ministarstvom rada i socijalnog staranja organizuje besplatno sedmodnevno ljetovanje za djecu korisnike prava na materijalno obezbjeđenje i djecu koja su na porodičnom smještaju u hraniteljstvu. Besplatno ljetovanje u dječjem odmaralištu u Rafailovićima obezbjeđeno je za 135 djece iz Pljevalja uzrasta od 7 do 14 godina za period od 6. do 13. avgusta 2024. godine. Obavještavaju se roditelji i staratelji djece da prijave za odlazak na ljetovanje počinje od danas i trajeće do 17. jula 2024. godine, i to svakog radnog dana u vremenskom periodu od 8 do 13 časova. Uprava carina je za prvih 6 mjeseci ove godine naplatila 592,8 miliona eura, što je 11,8 miliona, odnosno 2% više od planiranog. To je skoro 7%, odnosno 39,5 miliona eura više u odnosu na isti period prošle godine, navodi se u saopštenju uprave. Najveći dio prihoda ostvaren je naplatom poreza na dodatu vrijednost pri uvozu, ukupno 397,8 miliona eura, što je 1,14% više u odnosu na planirane.
Slijedi naplata akciza u iznosu od 166,1 milijun eura, odnosno 4,21% više od plana, zatim carinskih dažbina 27,6 milijuna eura ili 2,61% više od plana. Porez na kafu donio je 1,28 milijuna eura, precizira se u saopštenju. U odnosu na isti period prethodne godine, naplata PDV-a pri uvozu bila je veća 10,85 miliona, akciza 25,86 miliona, a carinskih dažbina 2,83 miliona. Poreza na kafu naplaćeno je manje 15.000 eura. Poređenja sa 2022. godinom pokazuju da su ukupni državni prihodi naplaćeni od uprave carina porasli blizu 127 miliona eura, odnosno 27,3%. Naplaćeni PDV pri uvozu uvećan je 72,12 miliona, akcize 44,67 miliona, a carine za 10,02 miliona eura. Kada su u pitanju naplate carinskih prihoda za period od januara do kraja juna ove godine, naplaćeno je akciza u iznosu od 166,08 miliona eura, što je 4,21% više od planiranog, odnosno 6,7 miliona eura. To je u odnosu na isti period prošle godine 25,9 miliona više, navodi se u saopštenju. Crnogorska policija procesuirala je tri osobe koje sumnjiče da su izvršile krivično djelo, nedozvoljena trgovina i falsifikovanje isprave, saopštila je uprava policije. Naime, u sklopu zajedničkih aktivnosti sektora granične policije i sektora za borbu protiv kriminala, policijski službenici granične policije su juče u mjestu Šas locirali vozilo marke Volkswagen Passat i u njemu pronašli 306,9 kg rezanog duvana, kazali su iz policije. Daljim radnjama službenici granične policije došli su do saznanja da je vlasnik vozila MČ 45 godina iz Ulcinja. Osim toga, službenici odjeljenja bezbjednosti Pljevlja su u saradnji sa službenicima sektora granične policije podnijeli krivičnu prijavu i protiv 50-godišnjeg BL zbog sumnje da je izvršio krivično djelo nedozvoljena trgovina i krivično djelo falsifikovanje isprave, kao i protiv 64-godišnjeg MK zbog sumnje da je izvršio krivično djelo falsifikovanje isprave. Komisija za raspodjelu sredstava nevladinim organizacijama za 2024. godinu raspisala je javni konkurs za raspodjelu sredstava nevladinim organizacijama za 2024. godinu. Nevladina organizacija podnosi prijavu na konkurs zaključno sa 31.7.2024. godine do 15 časova. Predmet konkursa je raspodjela sredstava nevladinim organizacijama planiranih budžetom opštine Pljevlja za 2024. godinu u iznosu od 36.975 eura za projekte koji se u potpunosti realizuju na teritoriji opštine Pljevlja, koji su u skladu sa strateškim dokumentima i drugim programskim ili planskim aktima opštine. Nedavno je predsjednik opštine Pljevlja utvrdio prioritetne oblasti od javnog interesa u kojima će se za 2024. godinu pružiti finansijska podrška za realizaciju projekata nevladinih organizacija. To su poljoprivreda i ruralni razvoj, kultura i socijalna i dječja zaštita. U oblasti poljoprivrede i ruralnog razvoja podrška će se pružiti zaštiti autohtonih pljevaljskih proizvoda, pljevaljski sir, kajmak, diversifikacije ekonomskih aktivnosti u ruralnim sredinama i podrška razvoju organske proizvodnje. U oblasti kulture podrška će se pružiti mladim umjetnicima, manifestacijama iz oblasti kulture i promociji starih zanata. Finansijska podrška u oblasti socijalne i dječje zaštite predviđena je za brigu o starima na ruralnom području, brigu o djeci i inkluziji ranjivih grupa. Pravo učešća na konkursu imaju nevladine organizacije koje su registrovane u Crnoj Gori sa sjedištem u opštini Pljevlja,
koje u svom statutu imaju kao jednu od djelatnosti i oblast u kojoj konkurišu za dodjelu sredstava, a koja je utvrđena odlukom o utvrđivanju prioritetnih oblasti. Nevladina organizacija može konkurisati sa dva projekta godišnje, s tim da je u jednom nosilac projekta, a u drugom partnerska organizacija na projektu. Nevladina organizacija može konkurisati za ukupan iznos ili za dio sredstava za realizaciju aktivnosti projekta i dužna je da to naznači. Nevladina organizacija podnosi prijavu na konkurs u roku od 30 dana od dana njegovog objavljivanja, zaključno sa 31. julom 2024. godine do 15 časova. Sekretarka Sekretarijata za kulturu, socijalna i druga pitanja opštine Pljevlja Sanja Đondović i direktor javne ustanove Galerija Vitomir Srbljanović Pljevlja magistar Aleksandar Ostojić juče su na Cetinju potpisali ugovor o sufinansiranju projekata sa Ministarstvom kulture i medija Crne Gore. Ministarstvo kulture je podržalo dva projekta Sekretarijata za kulturu, socijalna i druga pitanja i dva projekta Galerije Vitomir Srbljanović u okviru konkursa za sufinansiranje kulturno-umjetničkog stvaralaštva iz oblasti razvoj kulture na sjeveru u 2024. godini. Podržani su projekti 38. dani humora i satire Vuko Bezarević, Gradski hor Pljevlja, 30 godina nagrade za karikaturu Risto Pejatović i Art Wave u ukupnom iznosu od 22.730 eura. U organizaciji Srpskog informativno-kulturnog centra Sveti Sava i Srpskog kulturnog centra Patrijarh Varnava u četvrtak 4. jula u holu javne ustanove Centar za kulturu sa početkom u 20 časova otvaranje izložbe pod nazivom Epopeja velikog rata. Izložba je organizovana u sklopu manifestacije Srpsko kulturno ljeto u Pljevljima. 29-godišnja Tijana Mrdak iz Pljevalja svakodnevno se suočava sa izazovima cerebralne paralize, što ispriječava da vodi normalan i kvalitetan život. Ova hrabra mlada žena očuvanih intelektualnih kapaciteta uz podršku porodice aktivno i odlučno se bori za svoj samostalan hod. Posredstvom platforme humanost.com Tijan je jednom obezbjeđena podrška za rehabilitacione tretmane. Kako bi postigla napredak, potrebni su kontinuirani tretmani. Da bi Tijana mogla nastaviti rehabilitaciju u Igalu, koja je ključna za unapređenje njenog stanja, potrebno je prikupiti preko 4.669,56 eura. Sredstva za pomoć Tijani se mogu uplatiti na žiroračun 520-44-34-365-64. Nedavno završenoj svjetskoj karate premijer ligi za mlade, koja se održala od 26. do 30. juna u Poreču u Hrvatskoj, Neda Beljkaš iz karate kluba Potoci postala je šampionka svijeta. Neda je u konkurenciji 88 takmičarki osvojila zlatnu medalju nakon što je pobijedila u 7 mečeva, čime je ostvarila jedan od najvećih uspjeha ovog kluba. Osim Nede, boje kluba branio i Dušan Borović, koji je pored izuzetno dobrog nastupa ostao bez medalje. Evo, ja ću odmah uzeti ovu medalju koju je osvojila uvažena Neda Beljkaš. Nedo, dok kolega Bane zumira ovu medalju koju ćemo mi da prikažemo fino u prvom planu, reci mi kakvi su tvoji utisci i jesi li očekivala ovo zlato koje sija zaista evo lijepo i kod nas ovdje u studiju? Pa, zlato nisam očekivala, ali zbog napornog rada i koliko smo treninga imali u posljednje vrijeme, posljednjih mjesec dana imali smo stalno po dva treninga dnevno koji su bili jako naporni. A još tamo kad smo otišli u Poreč, tamo smo imali po dva treninga i nadala sam se što najboljem rezultatu i evo na kraju je bilo zlato. Došlo zlato. To je izuzetno velika konkurencija, jedna ljetnja liga gdje dođe oko 4000 takmičara. Zaista ovo zlato onda dobija još više na nekom značaju kako za tebe, tako i za klub. Pa da. Da li se slažeš? Da. Da. U mojoj kategoriji je bilo 88 takmičarki. Eto, 88, što je zaista veliki, veliki broj. Iz raznih zemalja.
Da. Dušane, da čujemo tvoje utiske. Pa naravno, opet smo, mnogo smo se spremali, jeste da nisam imala sreće u tom prvom kolu, ali imala sam sjajan nastup. Ne mogu se medalje stalno ni osvojati, u suštini nije takav sport, negdje se dobija, negdje se mora i izgubiti, da kažemo. To jeste. Bitno je da dobro radite i da kvalitetno trenirate, ili tako? Da, naravno, opet sad se pripremamo za MOS igre koje će da budu u Užicu i nastavljamo opet za Poreč. Slavka, svako malo ja na Facebook kad ovako izađem vidim sjajne rezultate potoka, pa se mi onda čujemo, pa imamo to balkansko, pa smo imali vaš turnir, pa smo početkom godine također imali sjajne rezultate. Evo sad je ovo iz Poreča, stvarno čestitke, da čujemo vaše utiske. Pa dobro, ovo je svjetska premijer liga, najveće takmičenje za njihov uzrast i već učestvujemo na 4-5 liga, smo učestvovali od Venecije, pa Poreč, u La Corunji i tako dalje. I mislim da već i ovi takmičari trebaju, da kažem, sazrijevaju za neka veća dijela, što bismo rekli. Bilo je zaista i naporno. Prije svega mi smo tamo bili 4 dana. Da. Svih tih 4 dana mi smo vježbali po 2 puta dnevno. Onda vrućine su bile. Jasno. U jednoj dvorani skoro nije vazduha bilo. Jeste u dvorani u kojoj je Neda radila kvalifikacije. Zaista je bilo pakleno vruće. Jasno. I samim tim takav ambijent dovodi do teškoća. Ali međutim, Neda je imala 7 mečeva. Imala je, znači tu su takmičari iz čitavog svijeta. E sad, zavisno od žreba, kako koga žreb, kostur potrefi. Nekad je taj žreb vrlo, vrlo važan i on može da negdje odredi i čak samo finale i tako dalje. Jeste. Međutim, Neda je bila zaista superiorna u svakom tom meču. I u finalu je imala Slovenku, bila je mala razlika u ocjenama što smo se ovako iskreno malo začudili, jer je Neda i tu bila zaista dominanta u odnosu na nju, ali važno je da je Neda bila bolja i da je uzela medalju. Vrijeme s jutra promjenljivo oblačno sa dužim sunčanim intervalima, uz mogućnost za rijetku pojavu kratkotrajne nestabilnosti. Na sjeveru po kotlinama mjestimično jutarnja magla, vjetar slab do umjeren i promjenljiv, u jutarnjim i noćnim satima ponegdje umjeren do pojačan sjevernih smjerova. Jutarnja temperatura vazduha od 8 do 20, najviša dnevna od 18 do 31 stepen. Za kraj hronike još jednom vijesti dana. Nakon usvajanja zaključaka na sjednici vlade Crne Gore, projekat izmještanja korita rijeke Čehotine kreće u realizaciju. Operativni odbor Zapadno-Balkanskog investicijenog okvira odobrio Crnoj Gori 6 grantova za zaštitu životne sredine i energetiku ukupne vrijednosti 75 miliona eura. Carinski prihodi iznad planiranih i ostvarenih u prošloj godini. Raspisan javni konkurs za raspodjelu sredstava nevladinim organizacijama za 2024. godinu. U nedavno završenoj svjetskoj karate premijer ligi za mlade, koja se održala od 26. do 30. juna u Poreču u Hrvatskoj, Neda Beljkaš iz karate kluba Potoci postala je šampionka svijeta. Vrijeme s jutra promjenljivo oblačno sa dužim sunčanim intervalima. Poštovani gledaoci, hvala za pažnju. Ostanite uz program Televizije Pljevlja.